Nakon što je kolega Troskot razotkrio ovu epsku krađu u INA-i, u HEP-u, a i u INA-i je bila isto tako, ja sam izašao sa jednom informacijom da je Prvo plinarsko društvo preuzelo 60% ovog plina kojeg je HEP kupio od INA-e po odluci vlade. Tada su me napadali, ne znam, kolegica Burić iz HDZ-a govorila o zločestim Mostovcima, ovi iz Domovinskog pokreta, posebno Peternel je govorio da ja lažem, da sam lažov. Preko Bujice se konstantno granatira most danima zato što smo se usudili dirnuti u tajkuna Vujnovca. I mene sad zanima samo odgovor na jedno pitanje. Koliko je plina u 6. mjesecu prodano na dražbama za uravnoteženje sustava koje predlaže Plinacro, a koliko su HEP viška plina preuzeli ostali VBS-ovi na osnovu svojih manjkova te po kojoj cijeni? Dakle, konkretne podatke ko je koliko preuzeo i onda ćemo dobiti odgovor na ovo pitanje gospodina Raspudića, tko su dobitnici u ovoj priči. Dakle, to nas zanima. Zahvaljujem kolega Grmoja. Gospodine Abramović, možete odgovoriti na repliku, izvolite. Kako ne. Gospodine zastupniče, kao što sam već i rekao, dakle, jedna od uloga HROTE-a je i obračun naknade za uravnoteženje. To je službeni naziv te transakcije koja se obavlja i koju radimo na temelju podataka koju dobivamo od strane ponovo Plinacra, dakle našeg partnera u tom cijelom ciklusu. I na te podatke, dakle, o visinama zakupa, o količinama nominiranim u odnosu na druge sudionike, konkretno, određuje se, primjenjuju se pravila kojima se određuje naknada za odstupanje, a ta naknada odstupanje nije tržišna cijena, ona je regulirana metodologijom, odnosno pravilima, i ona se određuje na način da se na temelju prosjeka cijena trgovanja između VBS-a i Plinacra doda 10%-tna vrijednost i njen smisao je zapravo penal i penaliziranje. Ta cijena je destimulativna da za sudionike da remete prostor i da stvaraju nered. Međutim, u ovim izvanrednim okolnostima ona je postala vrlo stimulativan mehanizam i alat za igrače tržišne, potpuno legalno, da se razumijemo, dakle to je potpuno legalno, tako da je ta naknada zapravo minorna u odnosu na cijenu po kojoj se plin mogao otkupiti. Odnosno preuzeti taj višak plina. Jel? Mislim da, ako to vam nije jasno, recite mi, ja ću vam pojasniti. Sad bi prešao na podatke koji se odnose konkretno na vaše pitanje. Znači, riječ je... Molim vas podaci. Riječ je o količini od za lipanj mjesec 332 tisuće megawatt sati. Od toga su na dva načina istrgovana, ajmo tako reći, te količine. 56 tisuća je istrgovano na način da je to obavio u svojoj zakonskoj funkciji Plinacro, a resto od 275 tisuća megavata prepušteno je VBS-ovima da međusobno obavljaju svoje transakcije, dakle to je sve uobičajeno, i da onda sukladno procjeni poslovnoj filozofiji, ali tako, da nominiraju određene količine za određeno razdoblje, da li svjesno ili ne, ja u to ne mogu ulaziti. I za tu razliku između stvarnih potreba i obveza koje ima opskrbljivač, odnosno voditelj bilančne grupe, za tu razliku koju je on uzeo od konkretno HEP-a, on plaća naknadu, ja mu i fakturiram to, izračunam, i naknada ide od mene, odnosno, pardon, od onoga ko je dužan platiti tu naknadu preko mene i završava onom ko je vlasnik te energije. Konkretno, kad su u pitanju aukcije plina, to je Plinacro. Kolega Abramović, nismo dobili na ključne podatke, pa što vam? Ne. Oprostite, gospođo Taritaš. Dakle, čekam podatke, molim vas da mi kažete podatke da dobijemo... Kolega Grmoja, ja sam iz tona gospodina Abramovića zaključio da je možda završio. Ok, ako još ima što za reći, neka kaže, izvolite. Što se tiče same strukture i sudjelovanja pojedinih voditelja bilančnih grupa u transakciji koja se zove izrada naknada, odnosno obračun naknada za uravnoteženje,
u promatranom mjesecu, dakle lipnju 2023. godine, dakle, bilo je ponuđeno, kao što sam već rekao, 200, ukupno, to je agregirani, agregirana količina 275.000 megawatt sati i prosječna cijena po kojoj se plaćao po megawatt satu je 14,4 eura. Dakle, to je bila cijena po kojoj je plaćan, kojoj je plaćana naknada koja je išla HEP-u. Jer je njegov plin. I on je tu naknadu, on je ta sredstva dobio. Ja? Što se tiče struktura... Ja ne znam. Ne. Hoćete pustiti, mislim, jesmo li ovdje da razotkrijemo neke stvari ili da sakrijemo neke stvari? Nije uopće sporno, nego dinamika, tempo, govora, ja sam mislio da završio. A šta ću, evo. Ja vas molim, dajte govoriti jednom dinamikom da znam da... Evo, odgovorite. Ukupno je sudjelovalo 11 voditelja bilančnih skupina. Pa to nije nikakav tajni podatak. Da. Ovako, dakle, društva koja su sudjelovala u, odnosno voditelji bilančnih grupa, su PPD, E.ON, Međimurje plin, MET, to je mađarska kompanija, ENA, Geoplin Zagreb, Gradska plinara Zagreb, INA, HEP trgovina, Geoplin i MAM. Da, nekakav sitni. Dakle, to su društva koja su sudjelovala u preuzimanju viškova, zato nisu imali dovoljno svojih količina. PPD 63%. 3. Pljesak za mega lopovi. Nema potreba za tim, kolega Grmoja. E.ON 6%, Međimurje plin 4,3%, MEC 3,0%, ENA 2,2%, Geoplin Zagreb 2,1%, GPZ 1,39%, INA 1,775%, Geoplin, HEP trgovina 1,007%, Geoplin 1,2% i ovaj MAM na kraju ispod 0,004%. Evo, to su vam podaci koji su dobiveni, oni još nemaju službeni karakter, oni su privremeni, sa službenima ćemo razgovarati, tek kada dobijemo, već smo zapravo, ja mislim, i dobili, ali izrada službenih podataka sa naše strane, izrada obračuna, negdje kroz jedno 3-4 dana, ja mislim da će biti gotovi za 7. mjesec. Hvala kolegi Abramoviću na odgovoru.